Šamac mora i može da ide dalje, da nastavi putem koji je krenuo i ne može da se vraća unazad. U proteklih 8 godina uradili smo mnogo toga na razvoju opštine i ne smemo sa tim stati. Istakao je kandidat SDS-a za načelnika opštine Šamac, Đorđe Milićević, na preskonferenciji održanoj u ovoj opštini. Prvenstveno zahvalnost mome opštinskom odboru koji me je kandidovao za načelnika opštine Šamac i zahvalnost i svim građanima opštine Šamac, jer sam se trudio proteklih godina ne da budem u koaliciji sa nekim nepostojećim političkim partijama, nego da budem u koaliciji sa narodom. Dakle, ako me pitate sa kim sam u koaliciji sam sa narodom i građanima grada Šamca i opštine Šamac, kao što sam to i činio proteklih 8 godina. I za mene i mog tima postoje konkretni rezultati proteklih 8 godina. Od finansijske stabilizacije opštine, brojnih infrastrukturnih projekata, mnogih novih obdaništa, novih infrastrukturnih projekata, potpuno nove socijalne politike i mnogih stvari koje su evo proteklih godina ugledale svjetlo dana, a imajući u vidu činjenicu da smo funkcionisali u vrlo teškoj situaciji bez podrške republičkih organa i imajući u vidu naslijeđene ogromne probleme iz nekog prethodnog perioda. Okrećemo novu stranicu naravno u narednom budućem mandatu, duboko vjerujući da će građani opštine Šamac potpuno svjesno shvatiti da su ovo vrlo bitni lokalni izbori. Da je Šamac postao domaćinska kuća pod vođstvom Đorđeta Milićevića, istakao je predsjednik SDS-a Milan Milićević i pružio maksimalnu podršku novoj kandidaturi za načelnika opštine Šamac. Podršku je pružila i predsjednica Narodnog fronta Jelena Trivić. Đorđe Milićević, moj jedan od prvih saradnika, čovjek koji je u svakom pogledu i moralna i ljudska vertikala, dakle veličina koja je i simbol, jedan od simbola Srpske demokratske stranke. Šta drugo reći, osim toga da ono što radi kao načelnik opštine Šamac i opština Šamac mogu da budu uzori, pored još nekih opština, uzori kako treba voditi ne samo lokalne zajednice u Republiku Srpskoj, nego i Republiku Srpsku. Dakle, domaćinski odnos prema javnim sredstvima, javnim resursima, prirodnim bogatstvima i pokazati rezultate svog rada. Kada se okrenemo iza sebe, i Đorđe i njegovi saradnici mogu sigurno pokazati vidljive rezultate svega onoga što su učinili za svoju sredinu, a to je najbolje sredstvo i najbolji način da to ponovimo i u oktobru mjesecu, i ovdje u Šamcu i širom Republike Srpske. Đorđe je neko ko je ostao uprkos ovim opstrukcijama republičkih vlasti, koje je vodio odličnu opštinu Šamac i zaslužuje podršku građana Šamca za obnovu mandata. Neka druga strana, jeli, koja će ovdje, znate kako to ide, SNSD, ogromna sredstva, pa tu dolaze neki ministri, vjerujem da će se polupati u političkom smislu i da će Đorđe i njegov tim to vrlo dobro znati iznijeti sve te, jeli, priče o novcima, sredstvima, uticaju, resursima i svemu drugome. Ovdje je bitno, jeli, kako SDS izlazi na izbore. Ovdje je bitna volja naroda, a ne volja bilo kakvih moćnika. Ono što nas čeka nakon 6. oktobra, krenuvši od Šamca pa drugih sredina, je borba za preuzimanje odgovornosti za Republiku Srpsku, jer to mora da bude volja naroda. Istaknuto je na konferenciji.